U Šidu je danas održana prva konstitutivna sednica lokalnog parlamenta u novom sazivu nakon lokalnih izbora koji su sprovedeni 2. juna. Sednicom je predsedavao najstariji odbornik, Milorad Vidović, a u radu su mu pomagali najmlađi, Tamara Čičovački iz Srpske napredne stranke i Srđan Ružić iz Ujedinjene opozicije. Na sednici je usvojen izveštaj izborne komisije opštine Šid o sprovedenim izborima koji je podneo njen predsednik Branislav Nonković, koji između ostalog rekao da su na izborima u Šidu učestvovale dve liste, koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke koja je osvojila 30 odborničkih mesta i Ujedinjena opozicija Glasaj za promene koja je osvojila 9. Potom su svim odbornicima Skupštine opštine Šid potvrđeni mandati. Pre izbora novog predsednika Skupštine opštine Šid, odbornici iz redova opozicije su napustili skupštinsku salu, a njihov izlazak obrazložila je Nataša Cvjetković. Za novog predsednika Skupštine opštine Šid izabran je Đorđe Tomić, diplomirani ekonomista iz Šida, rođen 1979. godine u Vukovaru. Konačno je i opozicija ušla u lokalni parlament i to nam je drago zato što mislim da ćemo samo biti konstruktivniji, da ćemo moći da kažemo ne samo šta ćemo raditi, nego šta smo radili ove prethodne 4 godine. Ja u tom svojstvu kao zamenik i sadašnji i prethodni predsjednik opštine Zoran Semenović, znači urađeno je toliko da ne moramo da pričamo šta ćemo raditi u narednom periodu, tako da je dobra stvar što je opozicija u našim klupama. Za zamenika predsednika Skupštine izabran je Ivica Jović, specijalista menadžmenta, rođen 1969. godine u Erdeviku, zaposlen u javnom preduzeću Srbija Gas. Doneto je rešenje o postavljenju sekretara Skupštine opštine Šid, a to će i u buduće biti Branislav Nonković, diplomirani pravnik, rođen 1981. godine, koji ovu funkciju obavlja od 2022. Za novog predsjednika opštine danas je izabran Zoran Semenović, diplomirani inženjer agroekonomije, rođen 1974. godine, otac 4 dece i dosadašnji predsjednik koji tu funkciju obavlja od 2020. godine. Pre svega se zahvaljujem građanima koji su na prethodnim izborima sa svojih 75,2% poverenja listi izbornoj Aleksandar Vučić Šid sutra dali poverenje našim odbornicima. Isto tako odbornici su dali poverenje i predložili mene za predsjednika opštine kao što sam ja predložio Branka Novakovića i ceo tim u opštinskom veću, što je jednoglasno izabrano od svih prisutnih odbornika koji jesu ostali na Skupštini opštine Šid. Siguran sam da nećemo raditi ništa manje od onoga što smo radili u prethodnom periodu. Borba i rad se nastavlja, nećemo stajati, očekujemo potpunu podršku svih institucija Vlade Republike Srbije, pokrajinskih sekretarijata i predsjednika Aleksandra Vučića da opština Šid bude jedna opština po meri svih građana. Za zamenika predsjednika opštine Šid danas je izabran Branko Novaković, sportski radnik iz Šida, rođen 1976. godine. Novi odbornici Skupštine opštine Šid danas su doneli rešenje o izboru odbora za administrativna i mandatno-imunitetska pitanja. Danas su izabrani i novi članovi opštinskog veća u okviru kog će raditi Goran Kovačević, Milica Uglješić, Nikola Jović, Nikolina Manojlović, Miloš Milošević, Cvjetko Rakić i Dragan Panić.